Adrian. Olha. O ptičku neku opati. Ne uvaži. Uspokojio. Ko je neki svako male čupave? Kako sad nešto su ovdje vama bile dolazile? Nije upati. Ja jučer, prekjučer došao, ne uvarim šeku. I ovdje vidim je spust da skroz grmlje je bilo. Gdje je Cuki? Služi. I vidim ovako, samo, ko zve zapravo skoči. Hop. I toplo prije. Šta mora gdje bježi? Au. Nešto. Vamo. Evo gdje je sakira. Ne! Ja ga ufatim. Kako? Nije stalo. Ali, ne. Država je ovako cijela je da bi sve niko pusti. Ima da je uspjela upati iz Renata, vidjela je mlada bila. Gdje je Zeko, loče? Sad imati ovako vizni. A pa nemaš tu dablo. Može se povesti povukte. Evo ti Adrian ovdje, manta skakavca. Oj. Eno, Zeko, ode. Pa zri. Sad sam da ne povuče ga. Bježi! Kožačnije stvarno. Cuki. Pika, dođi vam. Ne, ono tako što se voda. Pika. Ajde, digni nogu. Digni nogu. Sada, svega ima. Ovaj Zeko provocira. Gdje god dođem sa njim ovdje, on se pojavi. Da vidi. Stala patka. Izvedi ga. Ajde.